Bosna i Hercegovina u godini pandemije zakazala je u zaštiti ljudskih prava. Najviše je bilo kršenja prava na rad, ukazuju u Helsinškom odboru. Veliki broj ljudi, doslovno možemo reći desetine hiljada ljudi u Bosni i Hercegovini su otpušteni na vrlo često nezakonit način. Sa druge strane su često primorani da vraćaju nadoknadne novčane koje dobijaju, znači da rade preko vremeno. I mislim da su te zloupotrebe u vezi sa pravom na rad enormne. Ne postoje nikakve sistematske kontrole, ozbiljne kontrole. U ovoj godini potvrđeno je koliko je opasno za svakog od nas kada zdravstveni sistem ne funkcioniše, kada zakažu institucije, ukazuje Todorović. Slobodno možemo reći da su desetine hiljada ljudi u Bosni i Hercegovini ostale bez adekvatne zdravstvene zaštite. Zašto? Zato što imamo jedan zdravstveni sistem koji je upropašten, koji je urušen, koji faktički ne postoji. Na to kada dodamo i korupciju, kada su se pojedinci iz vlasti na tuđoj muci pokušali da obogate, to potvrđuje da je Bosna i Hercegovina zemlja nepravde, tvrde ogorčeni građani. 280 maraka. Da bi na 160, 120 maraka ostane da živimo. To je ogrev, jelo, piće i sve. Kako sad radite? Ovo je nenormalno. I nemaju stida, nemaju srama. Korupcija u zdravstvu, zapošljavanje preko nekih familijarnih veza i tako. Zapošljavanje ljudi koji su vanredno završili škole. Ja sam završila redovno medicinsku školu i na birovu sam 18 godina, nikad se još nisam zaposlila. Gdje god dođete, ako niste ili neko važan, ili ako nemate nikoga važnog, onda će vas vratiti po nekoliko puta i od onoga što tražite neće biti ništa. To pravo nije isto za sve. Znači nisam isto čovjek ja i neko ko ima novac. U Ustava Bosne i Hercegovine su ugrađeni međunarodni akti koji regulišu pitanje ljudskih prava, ali problem je u tome što se veći dio tih zakona ne primjenjuju u praksi, ukazuju nevladinom sektoru. Ono što nam potvrđuje da Bosna i Hercegovina nije uspjela da praktično razradi sistem zaštite ljudskih prava jeste veliki broj slučajeva koji građani Bosne i Hercegovine imaju pred Europskim sudom za ljudska prava u kojima je na tuženoj strani država Bosna i Hercegovina. U Helsinškom odboru ukazuju da je pogubno za BH društvo što građani prećutno prelaze preko toga da vlast krši njihova prava. Mi ne vidimo da imamo proteste, ne vidimo da imamo organizovane neke skupove građana gdje bi se recimo tražilo da vlast poštuje ljudska prava. Vlast zapravo zloupotrebljava često svoju poziciju onoliko koliko je to građani dozvole. Todorović je tvrdi da kriminalizowana vlast u Bosni i Hercegovini neće biti u stanju da uspostavi nikakav funkcionalni sistem, niti ekonomski, ni pravosudni. Nikada su u pitanju ljudska prava i ne treba se čuditi što najveći broj mladih sposobnih ljudi odlazi iz ove zemlje.